Powerlifting između ostalog obilježio je vikend za nama kada je riječ o crnogorskoj sportskoj sceni. Održano je prvo domaće takmičenje poslije nešto više od 2 godine. U pitanju je otvoreno prvenstvo Crne Gore koje je u Tivtu u okviru dvorane Župa okupilo veliki broj učesnika, kako domaćih tako i regionalnih. Dvodnevno takmičenje apsolutno je opravdalo očekivanja u gotovo svim aspektima. Oborena su čak 23 rekorda. Bilo je učesnika koji su i u 7. deceniji pokazali izvanredna izdanja, te su mnogi predočili mnoštvo pozitivnih utisaka i najavili da će se novom pozivu rado odazvati. Subotni program obuhvatio je pojedinačne discipline i to prvi put. Bench press, čučanje i mrtvo dizanje prema VUAP pravilima. Viđeno je čak 57 nastupa, što dovoljno govori o samoj konkurenciji. U bench pressu izdvajamo kategoriju do 90 kg, u kojoj je najbolji bio član Selektida, Eldin Bećarević iz Bosne i Hercegovine sa podignutih 155, kao i kategoriju do 125 kg, gdje je najviše uspjeha imao Bojan Drobnjak iz tibetskog kluba Natural 100%, podigavši 220 kg. U pomenutoj disciplini među klubovima najviše se istakao upravo Natural 100% ispred Gorštaka i Lovćena. Uslijedili su Selektid, Danilovgrad, Max, Top Forma, Superman i Makedonija. U čučnju po kategorijama među predstavnicima klubova Natural 100%, Gorštak i Selektid vrijedi istaći Eldina Bećarevića koji je dominirao u kategoriji do 90 kg, ostvarivši odličan rezultat 250, kao i Radomira Merdovića koji se poslije titule državnog prvaka u bodybuildingu oprobao i u powerliftingu, tačnije čučnju, gdje je savladao 240 kg i pokazao da može imati lijepu budućnost i u ovom sportu. Bećarević i Merdović izdvojili su se i u ukupnom poretku, u okviru kojeg je u ženskoj konkurenciji epitet najbolje zavrijedila Anita Alković, čiji skor je 125 kg. U mrtvom dizanju najinteresantnije bilo je u kategoriji do 110, u kojoj je ubjedljivo triumfovao član kragujevačkog kluba Gvozdeni Vukovi, Lazar Belošević, koji je povukao 330 kg, što je bilo dovoljno i za epitet najboljeg ukupno gledano, i to u konkurenciji 12 takmičara, od kojih mu ni jedan nije prišao ni blizu. No na klubskom nivou najviše uspjeha imali su Gorštak i Natural 100%, lošiji bili su Gvozdeni Vukovi, Udruženje za razvoj sporta snage Bosne i Hercegovine, Makedonija, Danilovgrad, Slovenija i Selektid. Nedjelja je bila rezervisana za powerlifting, ali prema pravilima GPC federacije. Viđeno je 15 nastupa. Među damama posebno se istakla Anita Alković sa 346 kg, relativno najjača, dok su se kod muškaraca izdvojili Dejan Peličić sa 830 i Bojan Drobnjak sa 817,5 kg u totalu. Drobnjaku je pripalo i priznanje za relativno najjačeg takmičara. Čestitke svakako zaslužuju svi, posebno Marija Rašović, Aleksandar Milatović, Ernest Glavašević, Miloš Kovačević, Dušan Banović, Bojan Stanivuković, Lazar Popović, najmlađi, tek 16 godina, i Đorđe Miljenović, relativno najjači junior koji je između ostalog oborio državni rekord u mrtvom dizanju sa okruglo 300 kg. Pravo da vam kažem, nisam spavao 7 dana, spavao po 4-5 sati, pa ne mogu reći da sam baš očekivao, nešto slično, možda malo manje, sam očekivao, ali veoma sam zadovoljan. Moje drugo takmičenje powerlifting na državnom prvenstvu u Crnoj Gori, inače sa junior, 21 godinu imam, takmičio sam se do 100 kila, imao sam 92 kila i 200 grama, postavio sam najbolji total, državni rekord u čučnju, totalu i mrtvom dizanju. Po meni ovo je najbolje takmičenje do sada održano koje sam ja gledao u Crnoj Gori i nadam se da će ovako biti i ostalo takmičenje i još bolje. Čovjek koji je bez ikakve sumnje prisustvom i učešćem uveličao šampionat u Tivtu je i Ernest Glavašević iz Bosne i Hercegovine, kome je pripala nagrada relativno najjači Masters. Rado se uvijek odazivamo, kako ja, tako ekipa koja dolazi iz Bosne i Hercegovine. Što se tiče takmičenja, takmičenje je bilo organizovano iznad nivoa, što se lično mogu utiska tiče. Vidim da su svi takmičari prezadovoljni, kako domaći, vaši, tako i vi, svi koji došli sa strane. Ova korona, nažalost, je napravila te neke stvari, takve kao što jesu, ali evo, sport pobjeđuje, šta drugo da kažem, sve je tu u ljudima, ljudi mogu se i sačuvati, ljudi mogu i trebaju da se čuvaju, trebaju trenirati. Mislim da ono u suštini što se dešava ne mora da stane sve, to opet do nas, najbolje je bilo. Mnogo bi se prije svega zahvalio vama, zahvalio bi se Miloši Čanoviću, Nikolu Lazoviću na divnoj organizaciji, na
nema dalje, ljudi su bili pravi domaćini, kao i uvijek, mi to godinama, oni nama, mi njima, idemo zajedno pod stranim takmičenjima, inostranim, tako da nemam što drugo reći, samo reći hvala. Ovaj sport je tako fleksibilan, ovaj sport, jer vi niste obavezni, znači možete sam sebe organizovati vrijeme, zato ima veliku posjećenost, jer svaki neki aktivni sport, koji je može i takmičarski, ali nije na ovaj način, tu se mora redovno. Ovdje i mi redovno trenujemo, ali opet plagdimo od dnevnih obaveza, svi smo mi porodični, poslovni ljudi, nađemo vrijeme i tako sebi možemo. A planovi kako, šta, to opet sve zavisi. Šta nas čeka, jel evo sad je bila korona, šta može biti dalje, to ostaje da se vidi. Powerlifting na prostorima bivše Jugoslavije napreduje iz godine u godinu. Sve više takmičara koji ozbiljne rezultate mogu da naprave i na evropskom i na svjetskom nivou, ali nužno je obezbijediti temelj i adekvatne uslove. Naravno, pomoć iskusnijih uvijek dobro dođe. Recimo, Bosna i Hercegovina i dalje nema svoj savez, recimo kao Crna Gora. I onda tu smo mi malo oštećeni. Što se tiče za početak, kako ljudi trebaju? Samo trebaju da idu polako. Da kao i svaki sport, kao i svako učenje, i ovo se uči polako, pospeno trenira i napreduje. I treba uvažavati savjete starijih. Svi smo mi raspoloženi da pomognemo, da uputimo. Nikom ne interesuje da se neko povrijedi. Naravno, čovjek može se povrijediti na bilo čemu, a kamoli pod nekim strašnim težinama. To je to. Znači, samo polako. Lazar Belošević iz Srbije imao je odličan nastup u mrtvom dizanju, rezultat 330 kg. Belošević, koji je prvi put u Crnoj Gori, prilično je zadovoljan organizacijom i ambijentom, te najavljuje da će ponovo doći. Došao sam da uveličam ovo takmičenje, naišao sam na sjajnu organizaciju i još bolje gostoprimstvo od strane mojih novih prijatelja. Prvi put se vidimo, a eto, nosim lepe utiske u Srbiju i hvala im na tome. Povukao sam 330 kg kategoriji do 110. Mislim da je to i apsolutno najveća težina na cijelom takmičenju, daleko ispod mog maksimuma, ali ovaj put je bio težak, 450 km učinio je svoje. Sljedeći put ću doći dosta ranije i ostvariti mnogo veće rezultate. Powerlifting scena na Balkanu napreduje, imamo puno potencijalno dobrih takmičara svjetske klase. Trebalo bi da ministarstva za sport obrate malo više pažnje na takmičare i da im pruže što bolje uslove za trening, rad, kako bi što bolje predstavljali svoje zemlje. Pa i mi da se ujedinimo, pomažemo se ovako kroz takmičenja. Poprilično smo daleko u ovom trenutku, samo zbog tih uslova, jer se u drugim zemljama Evrope i svijeta mnogo više obraća pažnje na takmičare i sponzori su ti koji čine ključnu stvar. Da, treba puno ulaganja. Uprkos koronavirusu, koji je uticao na česte promjene u kalendaru takmičenja kao i brojna odgađanja, organizacija otvorenog prvenstva Crne Gore protekla je na zaista visokom nivou, te su svi akteri na najbolji mogući način mogli da uživaju u dvodnevnom powerlifting događaju. Što je najbitnije od svega i prvi i drugi dan, da se niko nije povredio, jer ljudi ne znaju da je ekstremni sport, da se ogromne kilaže, znači dižu, tako da smo prvenstveno za to zadovoljni. Pa evo, čuli ste i ostale što ste da su svi zadovoljni, čak smo dobijali, vjerovali, ne, televizija MNE prenosila oba dva dana, znači prenos dobili smo pohvali iz inostranstva, iz Švedske, iz Njemačke, slali su nam ljudi poruke na savez da su zadovoljni. Pazite, dvije godine nije bilo održano takmičenje, zato je dosta veliki odziv bio. Imali smo, znači, kompletno u bivšu Jugoslaviju bez Hrvatske, znači, prisustvovali su takmičari iz Bosne, iz Srbije, iz Makedonije i Slovenije i naši domaći takmičari. Najjači su se pojavili, samo ću reći da je u oba dana, znači prvi i drugi dan, obrnuo 23 rekorda, što govori o jačini takmičenja i kvalitetu. Ono što je za poštovanje jeste da Čećanović nije propustio ni jedno domaće takmičenje u karijeri koja traje više od 20 godina. Iako je njegov nastup u Tivtu bio pod velikim znakom pitanja, jedan od naših najuspješnijih takmičara u bench pressu ipak se predomislio u posljednjem trenutku, odlučio da nastupi i podigao 150 kg, iako je daleko od takmičarske forme. Kod mene kad su teguju pitanje, nikad se ne znam. Ja to istinski volim, znači i bez koriste radim preko 20 godina i nikad nisam propuštio državno prvenstvo. Tako da, dok sam bukvalno sudio u prvoj grupi, ajde, rekao da se upišem ja i na brzinu se, ja to vazda sa mnom nosi i kad ima takmičenje, nema opremu u auto. Zvao sam, mogu kad donesem reko opremu, na brzinu se zagrije i samo sam bukvalno upisao rezultat, čisto rekao da ne preskačem. Jer kažem, i toliko godina, nikad propuštio nisam, tu sam, ajde, rekao da upišem. Ali vjerujte mi, nisam pola godine trenirao, imao sam dosta problema s koronom, jedva sam se oporavio i morat ću još malo pauzirati, pa ćemo ići za sljedeću godinu
neke planove. Mi imamo u planu u oktobru mjesecu da radimo opet, znači, dva dana takmičenje, powerlifting i bench press, tako da imamo prvo kakva će opet situacija biti sa koronavirusom i finansijska, ali što se tiče nas, mi smo spremni, voljni, moramo se zahvaliti, znači, upravo za sport koja nas je podržala, znači, finansijski, svim ovim sponsorima koje je Nikola nabrojao, znači, podršku smo veliki i mali, znači, tako da smo, što se li sa svim snagama, se udružili i odradili dobro takmičenje. Najave su za oktobar, ali, eto, vidjet ćemo. Ispred jednog od organizatora i najuspješnijeg kluba Natural 100% nastupio je Nikola Lazović, inače potpredsjednik Powerlifting Saveza Crne Gore. Iako je imao mnogo obaveza u vezi sa organizacijom, Lazović nije mogao da odoli takmičenju, zabilježivši u bench pressu 170, čučnju 205 i mrtvom dizanju 270 kg. No, prije svega, ističe da je sve prošlo u najboljem mogućem redu. Želio bih da napomenem da je cijel događaj prošao u najboljem svjetlu, da su svi takmičari fair i korektni bili. Također želim napomenuti da se nijedan incident nije desio. Znači, ispred Natural kluba 100% zahvalio bi se svim takmičarima i svim ljudima koji su podržali ovaj događaj. Također, dodao bih da je naš klub Natural 100% danas i dobio PKR kao najbolji klub. Konkurencija je bila velika jer smo imali klubove iz Makedonije, Slovenije, Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Imamo neke dogovore i već smo pričali na toj temi ovih dana gdje bismo mogli da organizujemo drugo takmičenje. Imamo tri lokacije zanimljive, znači sad još nismo sigurni koja će to biti, ali postoji mogućnost Podgorica ili Bijelo Polje i Žabljak, neki gradovi koji su blizu granici da bi došli naši gosti iz Srbije, jer imamo isto veliku podršku iz Srbije. Otvoreno prvenstvo Crne Gore u powerliftingu organizovali su Powerlifting Savez Crne Gore i Powerlifting klub Natural 100% uz podršku Uprave za sport i mlade i opštine Tivat.